Poštovani gledoci, pratite vesti Radio Televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. Po nalogu Direkcije za planiranje i izgradnju, radnici preduzeća Tehnogradnja rade na sanaciji i uređenju platoa i prilazima zgrada u Karađorđevoj ulici u Pejovcu. Karađorđeva ulica u Pejovcu je pre nekoliko godina u potpunosti rekonstruisana i postala funkcionalna za nesmetano odvijanje saobraćaja. U stambenim zgradama koje se nalaze u ovoj ulici, stanari su imali velike probleme sa izlivanjem atmosferskih voda na samom ulazu u svojim zgradama. Sopstvenim angažovanjem samih stanara i uz pomoć nadležnih službi, ovaj problem se polako rešava. Kad se pogleda, ispada da je ovo sitan deo posla, ali je veoma veliki problem bio. Prvo, sa ovim je zaštićena zgrada, jer nema više ulivanja atmosferskih voda u temelje i podrume dole. A drugo, poseban problem je bio prilaz, odnosno prolaz, ne samo za ove dve zgrade, jer nije se moglo proći tu, nego praktično i za veći deo stanara iz ovih ostalih zgrada koje se služe ovim prolazom. Tako da je ova stvar razrešila te probleme, olakšala je život stanarima, a i spasila je zgradu od podlivanja atmosferskih voda. Da li ste sami nešto učinili po pitanju rešavanja tog problema? Učestvovali smo i mi, nešto lično sa sredstvima, sa uključivanjem radne snage oko ove atmosferske vode koja je trebala da se sprovede u atmosfersku kanal. Tako da je i ostalo uređenje, složna je zgrada, jer praktično da nije složna zgrada ne bi se ni ovo ovako održavalo. Ali mi moramo da budemo zahvalni da nismo imali razumevanja i podrške, pre svega nadležnih organa opštine, direkcije za izgradnju, onda izvođača radova koji je to radio, ovo sigurno se ne bi završilo. Saniranjem prilaza kao ovim zgradama i uređenjem parka na samom prilazu, ovaj deo Pejovca dobio je jedan potpuno novi sjaj. Opština Trstenik obaveštava sve zainteresovane da je konkurs za realizaciju projekata razvoja proizvodnje maline, kupine i povrća u Plastenicima produžen do 20. aprila. Opština Trstenik će navedeni projekat podržati obezbeđivanjem besplatnih sadnica malina, kupina i opreme za plastenike i pružanjem savjetodavne pomoći stručne službe. Sve bliže informacije o uslovima konkursa budući korisnici mogu dobiti u svim mesnim kancelarijama i Kancelariji za poljoprivredu broj 3 u zgradi opštine Trstenik. U predškolskoj ustanovi Biseri počeo je upis dece u vrtić za predstojeću radnu godinu. Uz prijavu deteta potrebno je da roditelji dostave i odgovarajuću dokumentaciju. Predškolska ustanova Biseri raspisala je konkurs za upis mališana za 2006-2007. Godinu za poludnevni i celodnevni boravak. Ove godine smo počeli malo ranije sa upisom dece, za razliku od prethodnih godina, da bismo znali na početku školske godine tačan broj dece i broj grupa da bismo oformili. Ja bih zamolila roditelje da na vreme se jave i do kraja, bit će do kraja aprila, dobro, malo ću biti da prolongiramo, nek bude i početak maja, zbog formiranja, a i oni se uvijek interesuju gde, kada, koliko dece, ali zavisi prvenstveno od njih kada oni prijave. Ove godine se vrši upis dece rođene u martu 2010. godine za pripremni i februar 2011. godine. Međutim, vrši se upis sve dece, znači od prve do šeste godine, od godinu dana do šest godina. Što se tiče seoskog područja? I to važi za seosko područje da se prijave kod svojih vaspitača. Tu za sad imamo 22 grupe na terenu. Interesovanje roditelja, imamo ovdje zahtev za odžake da isto prorade, ali to zavisi i od roditelja i od prijave, koliko se prijave ovdje kod nas, ta deca, da li hoće. Normalno, mi smo uvijek raspoloženi da ta grupa radi, da je osposobljena prostorija i svi su uslovi za rad te dece. Posebno su kritična mesta u Dubiču, Riđevtici i Bresnom polju. I o Mašnici, da. Ako ima tu deci, znači prima se i za pripremnu, i za stariju, i mlađu će da obuhvatimo. Nikakav problem nije. Problem je samo da roditelji prijave decu na vreme.
Za upis dece potrebno je dostaviti i odgovarajuću dokumentaciju, i to pre svega prijavu za upis, zatim izvod iz matične knjige rođenih, kao i potvrdu o zdravstvenom stanju deteta ne stariju od 6 mjeseci. Vesti iz kulture. U Galeriji Narodnog univerziteta održan je prolećni pevački koncert učenika i profesora osnovne muzičke škole Kornelije Stanković. Trsteniku na dar i svim ljubiteljima muzike, profesori i učenici muzičke škole Kornelije Stanković poklonili su vrhunski pevački koncert koji je održan u Galeriji Narodnog univerziteta. Birajmo muziku ili će je drugi izabrati za nas. Ovim rečima otvaramo prvi zajednički koncert pevačkih klasa OMŠ Kornelije Stanković. Čućete pevače odseka solo pevanja klase Marija Antić, pevače odseka srpskog tradicionalnog pevanja Katarine Marsić-Kozić, kao i pevače izbornog predmeta zabavno pevanje klase Marija Antić, u sklavisku saradnju profesora Nemanje Egerića, a također večeras imamo i goste iznenađenja. Gde reči više ne vrede, muzika progovara, da čujemo prve izvođače. Premijerno za sve vas i nas, udružit će snage pevački odseci, solo pevanje, srpsko tradicionalno pevanje i izborni predmet zabavno pevanje. Znači sva pevanja u jednom. Moći ćete da čujete različite žanrove, za svako po nešto što bi se reklo. Dakle, da ovo proleće onako ulepšamo pesmom koju vi negujete i koja je deo naše tradicije. Tako je, pored ostalih žanrova moćete da čujete tradicionalnu muziku sa različitih krajeva Srbije, čućete grupno dvoglasno pevanje, bit će opet, kažem, za svako po nešto. Uživajte, šta da vam kažem drugo. Još jednom, 20 vrsnih talenata s ljubavlju je izvodilo žanrovski različite kompozicije i pokazalo važnost muzičke umetnosti, njenu lepotu i prijemčivost, kao i to da svoje talente nadgrađuju u jednoj od najboljih muzičkih škola u Srbiji, osnovnoj školi Kornelije Stanković. Narodna biblioteka Jefimija organizovala je muzičko-poetski program za decu pod nazivom Zašto roda nebom hoda, povodom istoimene antologije pesama koju su priredili pesnici iz Kruševca Moma Dragićević i Nebojša Lapčević. Pred brojnom dečijom publikom u Domu kulture je predstavljena antologija pesama za decu Zašto roda nebom hoda, koju su priredili Momir Dragićević i Nebojša Lapčević. Govoreći o motivima nastanka knjige, priređivači su posebno istakli da ovaj stvaralački obuhvat pesama rodinog jata odražava svežinu života, zdravlje djetinjstva, radost rađenja rodinih velikih misli, pravi krilatih stihova i veru u dečiju nevinost. Knjiga Zašto roda nebom hoda je antologija pesama o rađanju, bebama i rodama. Zapravo, to je jedan veliki splet pesama, od narodnih pesama, od Čeka Jova Zmaja do savremenih pesnika. Bogata je knjiga u izdanju Narodne biblioteke iz Kruševca. Ja, Nebojša Lapčević i Momir Dragićević smo radili na tom projektu i knjiga je konačno prošle godine izašla za sajam Rasinskog okruga. I inače, od te knjige se napravila jedna velika, ajde da kažem, akcija Roda Fest u Kruševcu, koja se ove godine održala po treći put. Imali smo gostima Minju Subotu, profesora Voja Marjanovića, Dejana Aleksića, imali smo i vaše trsteničke pesnike prošle godine, Veroljuba Vukašinovića, Oliveru Cvetića. Kome je namenjena sama knjiga, imajući u vidu da vidimo prepuni Dom kulture dece danas u Trsteniku? Pre svega jeste namenjena deci, deca će učiti iz ovih pesama, čitaće, učiće i čitaće dobru literaturu, ali pre svega naša želja je da borba protiv bele kuge koja se neprestano priča, da nastajemo kao narod, da to zaista zaživi i ovo ćemo aktivnost mi da nastavimo i posle Kruševca, Trstenika, Beograda, znači imamo sa Tarašom koja ima ulicu Roda, sa sličnim nekim festivalima, Roda Fest, nadamo se će prerasti u međunarodni festival koji Kruševac organizuje.
Pored autora u programu su učestvovali i muzičar Srđan Siđa Živković, kompozitor i pesnikine za deca Olivera Cvetić, dečji hor pri hramu Svete Trojice u Trsteniku i najbolji recitatori osnovnih škola koji su ukazivali pesme iz ove knjige. U 21. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Trstenika sutra dočekuju ekipu Sloge iz Despotovca. Utakmica na stadionu kraj Morave počinje u 16 časova. Vreme se prolepšalo i sve više sunčanih intervala. Da pogledamo detaljniji vremenski izveštaj za sredu koji je pripremila moja koleginica Anica Miletić. U Srbiji u sredu pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne u jugozapadnim i južnim predelima očekuje se prolazno umereno oblačenje. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 24 do 28 stepeni. Evo i ostalih informacija. Javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan obaveštava korisnike da će u sredu 13. aprila imati intervenciju na vodovodnoj mreži u okviru KFV programa, to jest izvršit će povezivanje stare i nove vodovodne mreže na raskrsnici ulica Pana Đukića i Damjana Maksića, pri čemu će doći do privremenog prekida u vodosnobdevanju u naselju Špic i u Beljicima, i to u vremenu od 7.30 do 13 časova. Preduzeće Komstan obaveštava građane da će u okviru redovnih aktivnosti 16. i 17. aprila u vremenu od 7 do 15 sati vršiti iznošenje kabastog smeća u gradu. Građani mogu detaljnije informacije dobiti na brojeve telefona 710-448 i 069-713-052. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će u sredu 13. aprila u vremenu od 9 do 14 časova bez električne energije biti potrošači iz Gornjeg Dubiča, a u četvrtak 14. aprila u vremenu od 9 do 14 časova bez električne energije bit će naseljena mesta Stopanja, Bresno Polje, Globoder, Stari Trstenik, Tobolac, Stari Lopaš, Lopaš, Kamenjača, Jasikovica, Bučje, Levići, Okruglica, Veluće, Pajsak, Riđevštica, Donja Omašnica, Gornja Omašnica i Golubovac. Poštovani gledoci, od večeras počinje predstavljanje političkih stranaka i koalicija, čije su liste prihvaćene od strane opštinske izborne komisije za predstojeće lokalne i parlamentarne izbore, zakazane za 24. april. Večeras od 20 časova i 30 minuta se predstavlja koalicija Srpski pokret obnove za opšte dobro Trstenik. Narednih dana u istom terminu predstavit će se i ostale stranke i koalicije. Toliko u ovom izdanju vesti, hvala na pažnji i prijatno uz naš program.